Od 1999. Hrvatska pošta posluje kao samostalno dioničko društvo. Već 2000. godine pušten je u rad sustav za automatsku razradu pismovnih pošiljaka, a uskoro lansiramo HP Express, žurnu kurirsku dostavu sa track and trace sustavom koji nakon godine i pol poslovanja ima 500.000 pošiljku. Danas paket 24 ovu količinu dostavi u jednom tjednu. Ubrzo je pokrenut i projekt pomaganja djeci bez roditeljske skrbi, iz čega će nastati Zaklada Hrvatske pošte, a počinjemo koristiti i električni četverocikl hrvatske proizvodnje. Otvaramo i Post Shop, internetsku trgovinu za prodaju maraka. Banka u pošti donosi usluge HPB-a u poštanske urede, a zatim pokrećemo web trgovinu Žuti klik. Nakon toga slijede godine s najvećim postignućima. Izgradili smo nacionalni skladišno-sortirni centar i instalirali stroj za automatsko sortiranje paketa, a u poštanskim uredima kreće zamjena kriptovaluta. 2020. HP Express postaje paket 24 i postajemo druga pošta na svijetu koja izdaje kriptomarku, te uvodimo Paketomat, novi kanal dostave za slanje i primanje paketa kad god želiš. Kreirali smo i e-preporuku, uslugu elektroničke preporučene dostave, te potpisujemo Climate Pledge s ciljem nulte stope emisije ugljika do 2040. Nakon postavljanja 300. paketomata, dovršavamo i drugu fazu gradnje novog sortirnog centra. Ove godine uvodimo automatizirano skladište AutoStore u kojem će roboti pripremati pošiljke 24 sata dnevno. Hrvatska pošta intenzivno radi na zelenoj tranziciji i smanjenju štetnih emisija. Od ukupnih 52 milijuna kilometra prijeđenih u 2023. čak 5 milijuna je zelenih, a najveći električni vozni park u Hrvatskoj upravo je naš, s 423 vozila što je više od 20% našeg voznog parka. Stalnim ulaganjem u energetsku učinkovitost godišnje uštedimo 870 tona CO2 korištenjem električnih vozila. U zadnjih 25 godina Hrvatska pošta kontinuirano ubrzava razvoj i ulaganje u ljude i nove tehnologije kako bismo nastavili stvarati inovativnu tvrtku po mjeri radnika i korisnika, te ostali građanima na usluzi.